Karatista pirotskog proletera Uroš Mijalković posle Podgorice okitio se medaljom i minulog vikenda na turniru Budimpešta Open, jednom od najjačih u Evropi koji je po 25. put održan u prestonici Mađarske. Uroš je zabeležio 3 pobede, savladao predstavnike Češke, Finske i Holandije. Nažalost, zbog povrede noge u finalu nije mogao da pruži maksimum, pa je poražen od Holanđanina Tilemansa sa 2-0 i morao je da se zadovolji srebrnom medaljom. Poput Radničkog i Tanas Korajić gazi sve pred sobom u zoni istok. Topđije su na gostovanju u Soko Banji zabeležili 6. pobedu u sezoni rezultatom 5-3 protiv Ozrena. 2 gola postigao je Todorović, po 1 Ignjatović, Matejić i Micić. Jedinstvo je na gostovanju u Bogovini pregazilo BSK sa 5-0. Blisto je trostruki strelac Ivković, po 1 gol postigli su Branković i Matejić. Iako su i u trećoj trening utakmici pružili sjajnu partiju, košarkaši Pirota nisu uspeli da iznenade prvoligaša iz Pančeva ekipu Tamiša. Gosti su na kraju pobedili 90-81. U prvom delu izabranici Zorana Milovanovića konstantno su bili u vođstvu, da bi gosti tek u nastavku slomili otpor našeg tima. Kod Pirota Đolić je postigao 26 poena, Stepanović 18, Filipović 13 poena. Kod gostiju Terzić je bio najefikasniji sa 20 poena, a Amerikanac Nikolas je postigao 14. U trećem kolu druge ženske lige Jug, fudbalerke Pirotskog Radničkog savladale su na svom terenu ekipu Kolibri iz Kuršumlije rezultatom 3-2. Golove za naš tim postigle su Maša Đunić, Lara Ivanov i Ana Mladenov.